I ovog petka nešto detaljniji osvrt na vremenske prilike u našoj zemlji. Sa nama i danas klimatolog Federalnog hidrometeorološkog zavoda Bakir Krajinović. Dobro nam došli u Sarajevsko jutro. Dobro jutro vama i gledalcima. Evo, Bakire, počela bih od problema sa gradom kojim smo svjedočili u određenim dijelovima naše zemlje. Šta se zapravo dešavalo, koliko je to zapravo bilo intenzivno, vi imate detaljnije informacije. Kada su u pitanju prirodne nepogode koje su zahvatile Bosnu i Hercegovinu tokom ove sedmice, bilo je dosta problema, posebno na sjeveru naše zemlje gdje su česte padavine bile praćene grmljavinom i gradom. Prvo, grad je napravio dosta problema u Bugojnu i to je ono što je počelo kada je u pitanju ovaj period, a dan poslije grada je bilo od zapada, od Bosanske Krajine preko Posavine, pa sve do Sembiri i u takvim okolnostima dosta je bilo problema širom tog regiona. Grad je bio česta pojava pljuskovitih padavina i dosta je grmljavina napravila problema i sve to je obilježilo to ovu sedmicu. Međutim, ono što je pozitivna strana cijelih ovih dešavanja jeste da se intenzitet smanjio i da prognozni modeli ne ukazuju da ćemo u narednom periodu imati takve scenarije kao što je bilo tokom ove sedmice, sredinom ove sedmice. Da. Prošli put, u ponedjeljak tačnije, smo razgovarali malo o ljetu, o tome šta bismo mogli očekivati tokom ljetnih dana. Rekli ste dosta visoke temperature, toplije ljeto, je li tako? Pa upravo tako, dosta visoke vrijednosti temperatura očekujemo tokom tri ljetna mjeseca i pozitivna odstupanja su najviša na sjeveru zemlje gdje ona ide od 3 do 4 stepena, u ostalim krajevima između 1 i 3 stepena su ta pozitivna odstupanja i kada su u pitanju padavine, manje padavina nego je to uobičajeno za naše krajeve, posebno se to odnosi na jugozapadne i južne predjele Bosne i Hercegovine gdje očekujemo svega 50% padavina tokom ljetne sezone. Međutim, u okolnostima kada imamo ekstremno visoke vrijednosti temperatura zraka i neravnomjerno raspoređene padavine, može se desiti da ovo ljeto bude izuzetno izazovno kada su u pitanju prirodne nepogode koje smo imali tokom ove sedmice. Velika količina energije je prouzrokovana ekstremno visokim vrijednostima temperatura zraka i vlažan zrak dovodi do toga da se pojavljuju često kumulonimbusni oblaci koji vrlo, vrlo često donose i grad grmljavinu i intenzivne padovine. Tako da ljeto, pored ovih visokih temperatura, čestih toplotnih talasa, dužih sušnih perioda, bit će izazovno i po pitanju prirodnih nepogoda kojima smo svjedočili tokom ove sedmice. Na sve to moramo biti spremni i na sve to moramo barem biti svjesni toga šta nas može očekivati kako bismo one rizike, negativne posljedice takvih vremenskih prilika sveli na minimum. Međutim, naši klimatski uslovi su takvi da su česte pojave ovakvih nepogoda tokom ljetnih sezona. Mi smo to iskusili u prošlosti, a priroda što nas jednom nauči, nadam se da tu lekciju dobro zapamtimo i da u budućnosti ne ponavljamo neke greške iz prošlosti. Tako da, toplije ljeto, sušnije ljeto, ali izazovno u pogledu ekstremnih dešavanja koje očekujemo dosta, dosta puno. One će biti i intenzivne i česte i nadat se samo da ćemo se dobro nositi sa takvim vremenskim uslovima i da ćemo te rizike svesti na najniži mogući nivo. Hoćemo li se mi u kantonu Sarajevo suočavati sa takvim vrstama izazova? Ili se ovo odnosi na taj dio Bosne gdje se već dešavalo konkretno grad? Kada je u pitanju ovaj duži vremenski period ljetne sezone, moramo biti spremni i u kantonu Sarajevo na sve one nepogode. Svjedoci smo da se dešavaju takve stvari i na ovom području, ne samo na sjeveru naše zemlje, tako da moramo biti spremni na intenzivne pljuskove i vrlo česta pojava su pljuskovite padavine i u kantonu Sarajevo. Posebno se to odnosi na gradske sredine gdje su u vrlo kratkom vremenskom periodu pljuskovi napravili velike probleme i u saobraćaju i normalnom odvijanju svih naših aktivnosti na otvorenom. Tako da rizici postoji na ovom području i moramo biti svjesni toga kako bi se što bolje nosili sa takvim uslovima. Međutim, ono što naši prognozni modeli ukazuju kada je u pitanju ovaj bliži vremenski period, a čije su prognoze dosta, dosta pouzdanije, tokom ovog vikenda bit će i dužih sunčanih intervala, međutim, moramo biti spremni i na pljuskovite padavine. Posebno se to odnosi u nedjelju gdje
Već u subotu poslije podnevnim satima očekujemo padavine koje će se zadržati tokom cijele noći i u nedjelju u prvom dijelu dana. Tako da taj period vikenda od subote od poslije podneva do nedjelje do podneva očekujemo padavine i bit će dosta nestabilan i očekujemo i neke intenzivnije padavine u kraćem vremenskom periodu. Nakon toga od ponedjeljka do kraja mjeseca maja također očekujemo nestabilne vremenske prilike koje će imati za posljedicu i česte padavine pljuskovitog karaktera i na području kantona Sarajevo. Stabilizacija? Kad je možemo očekivati? Stabilizacija u pogledu padavinskog režima tek početkom šestog mjeseca. Očekujemo duže sunčane intervale i stabilnije vrijeme i puno više dana bez kiše. Temperatura zraka tokom mjeseca maja bit će slične kao i proteklih dana, tokom jutra od 10 do 15 stepeni, one maksimalne dnevne u Sarajevu do nekih 27 stepeni Celzijusa, a već početkom šestog mjeseca temperatura zraka u Sarajevu od 15 do 20 u jutarnjim satima, a one maksimalne čak i do 30 stepeni Celzijusa. Tako da ćemo već početkom šestog mjeseca iskusiti pravi ljetni ugođaj i u Sarajevu, ali i širom Bosne i Hercegovine. Visoke temperature, obilje sunca i početak šestog mjeseca, početak ljetne sezone, klimatološke sezone, baš onako kako svi očekujemo od ljeta. Znači li to da ćemo biti boljeg raspoloženja, da neće imati neke tegobe, hronični bolesnici i meteoropate? Pa svi oni koji su osjetljivi na promjenljive vremenske prilike svakako da osjećaju nelagodu tokom ovih dana. Obzirom da je atmosfera puna vlage i visoke su vrijednosti temperatura zraka, ta sparina i težina vremenskih prilika negativno se odražava i na osjetljivost i razdražljivost većine populacije, pa su i biometeorološke prilike relativno nepovoljne. Međutim, već krajem mjeseca maja uz više sunca i toplije vrijeme i stabilniju atmosferu, biometeorološke prilike svakako će biti i povoljnije. I kada je u pitanju biometeorološka prognoza, više sunca, više osmijeha i bolji osjećaj većine populacije u početkom, recimo, juna mjeseca kada očekujemo visoke temperature i stabilnije vrijeme. Da, radujemo se toj stabilizaciji. Bakre, hvala vam puno.